Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli na sat hrvatskog jezika. Ova video lekcija namijenjena je četvrtim razredima srednje škole. Govorit ćemo o književnom tekstu predstava Hamleta u selu Mrduša Donja Ive Brešana. Za rad je potrebno imati olovku i bilježnicu. Ono što ćemo danas naučiti, interpretirati ulomke drame i kritički razmišljati, potaknuti tekstom. Pitanje za razmišljanje. Koja je, po vašem mišljenju, uloga kazališta? Je li kazalište važno u društvu? Upućuje li kazalište na probleme u društvu? Radnja ove drame događa se u Mrduši Donjoj, zaostalom selu Dalmatinske Zagore, 50. godina 20. stoljeća. Što se događa u tom selu? Mještani nastoje uprizoriti glasovito, poznato Šekspirovo djelo Hamlet, a sve po političkom zadatku. Puljo. Eto, drugovi i drugarice, čuli ste što je reka drug sekretar. Narod hoće predstavu i zato, brte, nema tu te mile lale. Mačak. A što će nama tko? Sami ćemo, drugovi i drugarice. Evo, ja ću se prvi priobući, izaći na pozornicu ako treba, a predstavu će spremit drug učitelj. On je tute, najpismeniji među namika. Što saznajemo iz ovih dijaloga? Jesu li mještani spremni uprizoriti tako veliko i slavno djelo? Predstavlja li im to problem? Tko je taj koji bi trebao biti redatelj predstave? Škunca. Ne, ne, drugovi, oprostite. Ja to nisam nikada radio i ne osjećam se sposoban. Osim toga, kao što znate, ja sam bolestan čovjek. Mene bole jetra. Bukara. Ti se, druže, učo, u zadnje vrijeme nešto izlačiš od društvene aktivnosti. Ne iđe to tako. Ti si, druže, član naše socijalističke zajednice i ti moraš izvršavati obaveze koje narod pri tebe ka postavlja. Pokušajte odrediti što saznamo iz sljedećeg ulomka. Ima li elemenata humorističnosti i kako to postiže? Šimurina. Prije dvije godine bija sam u Zagrebu. Kad me ono drug predsjednik posla da zagrebačkoj vinariji prodam 200 hektolitara vina. Jedan mi drug iz vinarije veli. Aj ti, druže, namikare, večeras u teatar. A teatar, drugovi i drugarice, to vam je nika velika kućetina, gdje se svaku večer nika predstava igra. Kijuna stute za narodni praznik. Što saznajemo o njegovu doživljaju teatra? Je li njemu poznata uloga kazališta? Glas razuma je uzaludan. Škunca. Znate li vi kako su to komplicirane uloge? Tu se i profesionalni glumci kakad slome. Poznato Šekspirovo djelo uzeto je kao tematski predložak, a dramaturški je zamišljeno kao kazalište u kazalištu. Likovi su prikazani karikaturalno i groteskno. Uživajmo, braćo draga, neka ide sve do vraga. Šekspirov tekst progovara o problemima u društvu i politici, što se očituje u nepravednoj optužbi pojedinca unutar jednog ideološkog sustava. Seoski moćnik opljačka zadrugu i za to optužuje drugoga. Školko. Tražio sam te po cijelom selu. Rekli su mi da si tute. I dobro je da si tute, da svi čuju. Jutros je došla milicija na našu kuću. Odveli su moga čaču vezanog. Čuješ li? Vezali su ga ki nikog bandita. Tema drame je primitivizam, ideologija. Zbog ideološke zaglupljenosti, primitivizma i neobrazovanosti, predstava djeluje groteskno. Na takav je način prikazana tragedija jednog naraštaja. Uz kazalište u kazalištu javlja se pojam intertekstualnosti. Što bi to značilo? Je li to obilježje razdoblja postmoderne?
To znači povezanost s Šekspirovom tragedijom na više razina. Je li samo tema jedna od tih razina? Ne, citiraju se stihovi, ali i parafrazira original. Šekspirov tekst preveden je u jezični idiom Dalmatinske zagore, govor kraja, sa svim njegovim vulgarizmima, čime se ostvaruje i komičnost. Vraćamo se na uvodno pitanje o važnosti kazališta. Što kazalište razotkriva i koja bi bila uloga političkog kazališta? Zadaci. Prvi. Istražite i objasnite predstavu u predstavi u Šekspirovu Hamletu i Brešanovi predstavi Hamleta u selu Mrduša Donja. Drugi. Prisjetite se još nekog dijela koje ste pročitali, a čija je tema aktualna i danas. Prema drami snimljen je film i odigrane brojne predstave. Ekranizaciju drame možete vidjeti na sljedećoj poveznici. Hvala na pozornosti.